budžet nauke će biti povećan čak za 120%, kada uračunamo budžetska sredstva koja su povećena za 23%, ali po prvi put van budžetska sredstva, donacije i nekomercijalne kredite koje ćemo uložiti u infrastrukturu naše nauke. Zahvaljujući ovom naporu, koji i dalje dovodi do jednog dosta skromnog budžeta, ali mnogo većeg nego prošle godine, mi prelazimo sa nekih 0,3% domaćeg proizvoda koje je uloženo u nauku na nekih 0,5% i to je već značajan korak napred. Mi ćemo uložiti budžetski novac na povećanje broja naučnika koji će biti angažovani na naučnim projektima i tehnologiji. Nekih 3000 ljudi bi trebalo da dobije na taj način novu šansu, naročito mladih, jer nekih 1500 mladih prema prvoj proceni će dobiti prvu šansu. To je način da obezbedimo da ostanu u Srbiji, da rade za Srbiju, a ne da emigriraju, i njihove starije kolege koje se ponovo angažuju punim kapacitetom u domenu nauke i tehnologije.